Više od 4 miliona konvertibilnih maraka za sanaciju i rehabilitaciju lokalnih puteva u Tuzlanskom kantonu. Radi se o iznosu od 4 miliona konvertibilnih maraka koji su raspoređeni na 33 projekta. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona pomaže zapošljavanje mladih. Novim javnim pozivom izdvojeno više od 200.000 konvertibilnih maraka. Naše omladince i djevojke uspravimo na njihove noge i da oni samostalno krenu u svoj život dalje. Sjednice vijeća u Gradačcu, Srebreniku i Sapni. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom. Želimo vam dobar dan. Danas je održana sjednica vlade Tuzlanskog kantona na kojoj je odobreno više od 4 miliona maraka za sanaciju lokalnih puteva u općinama i gradovima Tuzlanskog kantona. Vlada je saglasnost dala i na izmjene i dopune programa ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede. Tako je za vodosnabdivanje Živinica i Doboj Istoka izdvojeno 1.400.000 maraka. Na vanrednoj sjednici vlada Tuzlanskog kantona je odobrila više od 4 miliona maraka za sanaciju lokalnih i nerazvrstanih cesta na području Tuzlanskog kantona. Ovo je direktno ulaganje u lokalne zajednice s ciljem da se život građana učini kvalitetnijim. Novcem će biti finansirana 33 projekta. Direkcija je raspisala javni poziv na kojem je bilo 37 prijava. Ti 37 prijava, 4 prijave nisu zadovoljavale uslove. Vi znate da je odlukom bilo predviđeno 2 miliona konvertibilnih maraka, međutim, evo, vlada je još jednom izašla u susret lokalnim zajednicama, iako je nadležnost lokalnih cesta u domenu lokalnih zajednica, i odobrila sve pristigle, prijave koje zadovoljavaju uslove. Ono što moram istaći, zbog javnosti, grad Živinice nije aplicirao ni sa jednim projektom vezanim za ovaj javni poziv. Također, javnost treba da zna da će nakon odluke vlade uslijediti rebalans plana rada direkcije, nakon toga izmjena plana javnih nabavki, raspisivanje javnih nabavki i tek će se onda pristupiti samom izvođenju radova na terenu. Vlada je dala saglasnost na izmjene i dopune programa ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede. Tako je za vodosnabdjevanje Živinica i Doboj Istoka izdvojen 1.400.000 maraka. Vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o univerzitetu u Tuzli, kojim je omogućeno univerzitetu da, s obzirom na skori početak radova na izgradnji kampusa, može samostalno obaviti određene djelatnosti u okviru raspoloživih stručnih kapaciteta u svrhu poboljšanja uslova za obrazovanje i obavljanje naučno-nastavne djelatnosti. Vlada je dala saglasnosti na plan poslovanja javnog preduzeća Aerodrom Tuzla za period od 2025. do 2027. godine. Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona objavila je javni poziv za učešće poslodavaca u realizaciji programa poticanja zapošljavanja. Za realizaciju je osigurano 216.600 maraka. Riječ je o novcu planiranom u budžetu kantona, a program je izradilo Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Tako će biti sufinansirano zapošljavanje 29 osoba i stručno osposobljavanje 7 osoba. Namjera je unaprijediti radne sposobnosti, ali i stvoriti uslove za jačanje konkurentnosti mladih na tržištu rada. 27-godišnji Nusret Bajrić iz Bihaća sa 3 godine je došao u dom bez roditeljskog staranja u Tuzli. Odrasta, kaže, u okruženju kojemu nije nedostajalo pažnje, topline i ljubavi. Vaspitači su nam davali ljubav mjesto roditelja. Išli su za nas u školu mjesto koji roditelj. Bili su ono za nas koji, što nismo imali tu ljubav od roditelja. A takav odnos bio je dovoljan da Nusret završi osnovnu, a potom i srednju građevinsku školu u Tuzli. Radio je i kao zaštitar. Tu me taj posao privukao. Počeo sam rad u Tuzli, mnogo sam mjesta, vam reći od banaka, te vam radio sam mnoga. Nije mi samo to svega. Bio sam i kanabar, bio sam svašta nešto u ovom gradu.
Trenutno je nezaposlen i u potrazi za poslom. To mu je želja, kaže, da dobije stalno zaposlenje i osnuje porodicu. A upravo šansa za nasretanje one koji dijele njegovu sudbinu je i novi javni poziv Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Ona je za učešće poslodavaca u realizaciji programa poticaja zapošljavanja, a posredstvom službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Radi se o kategoriji mladih, koji izlazi iz sistema javne brige, o kategoriji Roma, o kategoriji onih koji nemaju ni jednog zaposlenog u svojoj porodici ili ni jedan član ne prima penziju, i peta kategorija je stručno osposobljavanje. Za ovih pet kategorija iz resornog ministarstva izdvaja se više od 200.000 maraka. Ono što nam je jako bitno, evo dok je javni poziv u toku još narednih nekih 6 dana, da se naši poslodavci jave i zaposle neku od ovih kategorija. Ono što je meni lično onako jako stalo jeste ova kategorija mladih, odnosno mladih koji izlaze iz tema javne brige, oni koji su odrasli bez svojih roditelja, kojima su ljubav pružali odgajatelji u našem domu za djecu bez roditeljskog staranja i koji na neki način treba da započnu svoj samostalni život. Sredstva koja ministarstvo izdvaja nisu neznatna, ali na određeni način i nisu veliki poticajni faktor našim poslodavcima, koliko bi trebalo, dodaje Alić. No, u cijeloj priči ima i ona druga strana. Više ove životne priče treba da ih potaknu, da zajedničkim snagama, evo što bi se kolokvijalno kazalo, ove naše omladince i djevojke uspravimo na njihove noge i da oni samostalno krenu u svoj život dalje. Jer dobro se boljim vraća. Stoga poslodavci, detalje javnog poziva pronađite na stranici službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Otvoren je, podsjećamo, još 6 dana. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine održala je danas preskonferenciju povodom početka izborne kampanje. Predizborna kampanja za predstojeće lokalne izbore zvanično počinje u petak i trajaće do 5. oktobra, kada počinje izborna šutnja. U toku narednih 30 dana, koliko traje kampanja, politički subjekti na zakonom utvrđen način moći će upoznati birače i javnost sa svojim programima i kandidatima za predstojeće lokalne izbore. Organizirati i održavati javni skup. Slobodno iznositi svoje stavove kako bi stekli podršku birača. Štampati i dijeliti plakate, postere i druge izborne materijale u vezi sa izbornom kampanjom. Politički subjekti su obavezni osigurati ravnopravnu promociju kandidata ovog spola na medijskim nastupima, na javnim skupovima i drugim oblicima izborne kampanje s ciljem osiguranja jednakosti kandidata ovog spola. Dom naroda federalnog parlamenta većinom glasova usvojio je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o prostornom planiranju i korištenju zemljišta na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, kojim je propisano provođenje postupka izdavanja e-dozvola u oblasti građenja. Također, otklonjena je i potreba da podnosioci zahtjeva lično posjećuju pojedine institucije, što će značajno smanjiti vrijeme potrebno za dobijanje dozvola. Na sjednici je usvojen i prijedlog zakona o zaštiti zraka. U ime predlagača Federalnog ministarstva okoliša i turizma, resorna ministrica Nasiha Pozder izrazila je zadovoljstvo njegovim usvajanjem, te je naznačila da je tekst rezultat stručnog rada i konsultacija koje su provedene sa strukom i civilnim društvom, kao i sa kantonalnim resornim ministarstvima, budući da je ovo jedan od onih zakona koji su u zajedničkoj nadležnosti. Tako će biti moguće dobiti više novca od međunarodnih finansijskih institucija za mjere koje će pomoći smanjenje zagađenja, ali su i jasnije definisane nadležnosti i uloga kantona i lokalnih zajednica u pogledu monitoringa kvalitete zraka, te uloga inspekcija na svim nivoima. Zakonska rješenja omogućit će i nadzor kućnih ložišta.
Danas je održana sjednica gradskog vijeća u Gradačcu. Razmatran je izvještaj o izvršenju budžeta grada za prvih 6 mjeseci tekuće godine. Osim toga, vijećnici su upoznati sa informacijom o dokumentu okvirnog budžeta grada za period 2025-2027. godina. Također, vijećnici su razmatrali prijedlog odluke o iznosu sredstava i broju stipendija za učenike i studente s područja grada Gradačac za školsku 2024-2025. godinu. Izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci grada Gradačac, u kojem je jasno navedeno da je izvršenje oko 10,8 miliona konvertibilnih maraka i da je u tom periodu ostvaren budžetski suficit u iznosu od oko 1,8 miliona. Također, naglašeno je da je u toku implementacija nekih 7 miliona konvertibilnih maraka kapitalnih investicija, a objašnjeno je i vijećnicima da su u međuvremenu stigle određene odluke sa viših nivoa u iznosu od oko 3 miliona konvertibilnih maraka, ali ta sredstva još uvijek nisu legla na račun grada Gradačac, što će se dakle vidjeti na narednom izvještaju izvršenju za 9 mjeseci. Vijećnici u Sapni usvojili su izvještaj o izvršenju budžeta ove lokalne zajednice za prvih 6 mjeseci ove godine. Razmatran je i prijedlog odluke o izmjeni i dopunama budžeta. Budžet puni onim predviđenim planom koji smo mi i ustanovili na početku, pred kraj prošle godine, odnosno kad smo usvajali budžet za 2024. godinu. I dakle, isto također bih izdvojio i konstatovao da je odlukom o izmjenama i dopunama budžeta općine Sapna da je naš budžet ukupno povećan za nekih 1.016.000 konvertibilnih maraka, dakle da će ukupan budžet općine Sapna za 2024. godinu iznositi negdje oko 8 miliona i 800.000 konvertibilnih maraka. Danas od 12 sati građani se mogu voziti novom dionicom autoceste i mostom Hercegovina. Podsjetimo da je ovaj most sinoć zvanično otvoren uz svečanost i vatromet u prisustvu brojnih domaćih i stranih zvaničnika. Uz tunel Prenj, most Hercegovina predstavlja jedan od najzahtjevnijih projekata u sklopu izgradnje koridora 5C kroz Bosnu i Hercegovinu. Dnevnik 1 je završen, u nastavku pogledajte emisiju Ljetni magazin. Do Dnevnika 2 u 19 sati. Srdačan pozdrav!